Kupaće. Kupaće, mami. Moj, uvijek si umeo da slažeš. Slaži i sad. Bog te obdario da izmisliš. Kako retko kuj uvijek. Smisli nešto. Šta radi tata? Tata radi po običaju. Gleda miluje. A šta radi Aleksandar? Čekaj, mama. Gde je detinci, sine? Ajde, mama. Gde smo mi bili, sine? Gde smo bili, mami, Salmi? Gde smo sjedili? Gde smo? Ko je nankio? Ko je pajkio cijelo 2 sata? A, duše? A, mami? Jel ti vruće sad u kolici? Šta? Jel vruće u kolici, mami? Marija ti je ovaj. Nekome se opet pajkina, mama. Dušo moja, gdje si, mama? Lazi. Čekaj, mama. Čekaj, sine. Ajde, mama. Gdje si, Dušo? Ajde, ustani. Ajde, ustani, mame. Ali Da? Evo naš apartmančić. nema mnogo velike. Teško sati. Ali... Zašto? Ko se smeje? Au, mami. Ajde, čao.